Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Jedna od četiri preživele žene koje su dovedene u bolnicu nakon pada Boeinga 737 na Kubi je preminula, a ostale se nalaze u kritičkom stanju, javlja Reuters. Kubanski predsednik Miguel Díaz-Canel saopštio je da je formirana specijalna komisija koja će utvrditi uzrok avionske nesreće u kojoj je poginulo više od 100 ljudi. Boeing 737 u kojem se nalazilo 104 putnika i 6 članova posade srušio se izgoreo u petak ubrzo posle poletanja sa međunarodnog aerodroma Jose Marti u Havani, a 3 osobe su preživele. Srpski politički vrh je uputio telegraf saučešća predsedniku Kube Miguelu Díaz-Canelu. Ministar zaštite životne sredine Goran Trivan izjavio je danas da je pri njegovom ministarstvu pre nekoliko meseci formirano koordinaciono telo sastavljeno od eksperata koje bi trebalo da istraže posledice NATO bombardovanja po životnu sredinu. Trivan je gostujući u dnevniku RTS-a rekao da će to telo angažovati sve ono što je kapacitet Srbije kada je u pitanju istraga posledica bombardovanja i istakao da će se baviti ekspertskim pitanjima, a da komisija koju formira Skupština Srbije ima druge aspekte. Poslodavci u Srbiji moći će od oktobra ove godine svojim zaposlenima da isplaćuju zarade i neradnim danima, čak i noću, a građani će istog trenutka na svojim računima imati uplaćeni novac. Narodna banka Srbije će od oktobra pustiti u rad novi instant platni sistem, kaže za Tanju generalna direktorka sektora za platni sistem Narodne banke Srbije Dragana Stanić. Do sada praksa je bila da ukoliko poslodavac odluči da u petak posle podne isplati zaradu radnicima, novac je mogao da legne na račun tek u ponedeljak ili u slučaju da se zakači praznik tek nakon njega. Stanićeva objašnjava da će po nalogu poslodavca transakcija za svega nekoliko sekundi proći kroz platni sistem Narodne banke Srbije, a banka u kojoj građani imaju račun dužna je da ta sredstva odmah prebaci na račun klijenta. Novi tretman suzbijanja larvi komaraca na teritoriji opštine Stara Pazova obavio se danas. Preparat sa kojim su sa zemlje izvršili tretman nije opasan za pčele, a lokaliteti površine 35 hektara na kojima se sproveo su kanali, jezera i bare u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Tretman je izvršilo novosadsko preduzeće, ovlašćeno za izvršenje usluge suzbijanje komaraca na teritoriji Vojvodine u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Podsećamo, do polovine aprila do sada je izvršeno 3 tretmana suzbijanja larvi komaraca. I ove subote nastavila se redovna akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća ovu vrstu otpada odnosili su iz Podunavlja, odnosno iz Starih i Novih Banovaca, Surduka i Belegiša. Akcija je do sada sprovedena u preostalim naseljima Staropazovačke opštine. Redovne akcije ovog tipa sprovode se 2 puta godišnje, tokom proleća i jeseni. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena tokom sledeće nedelje u 6 naselja Staropazovačke opštine. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju, da je trostruko isperu i donesu na sabirno mesto koje je odredila njihova mesna zajednica. Preuzimanje ambalažnog otpada na teritoriji opštine vršit će se u četvrtak 24. maja po sledećem rasporedu. U centru Surduka od 8 do 9 časova, u centru Belegiš od 9.15 do 10.15, u centru kod mesne zajednice u Starim Banovcima od 10.30 do 11.30, u Crvenom krstu u Vojki od 12 do 13.30, na stočnoj pijaci od 14 do 16 i na parkingu kod pijaca u Golubincima od 16.30 do 17.30. Poljoprivrednici iz Nove Pazove, Novih Banovaca i Krnješevaca svoj ambalažni otpad mogu predati na najbližem sabirnom mestu, a po predaji dobit će potvrdu ovlašćenog lica. Manifestacija pod nazivom Srem u srcu ove godine biće održana sutra u Novim Banovcima ispred restorana Priča. Program zvanično počinje u 12 časova za kada su zakazani nastupi kulturno-umetničkih društava, pisaca, glumaca, crkvenog hora i tamburaša. Od 18 časova nastupit će Dragica Radosavljević-Sakana, dok je za 20 časova zakazan koncert grupe Odjila. Ova porodična manifestacija, u kojoj je uključeno oko 30 udruženja koji će predstaviti narodne običaje i tradiciju i goste s Kosova i Metohije koji po prvi put dolaze u ovo naselje, pogodna je za sve uzraste i promoviše kulturu i tradiciju Srema kroz narodne igre, pesmu i muziku, kao i tradicionalnu sremsku kuhinju. Manifestacija se organizuje po treći put pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.
Svetski dan borbe protiv zapaljanskih bolesti creva u Srbiji se obeležava 2011. godine sa ciljem da se skrene pažnja javnosti na simptome ovih teških bolesti, kao i na glavne faktore rizika koji mogu da doprinesu nastanku i razvoju oboljenja koja se mora blagovremeno lečiti. Povodom ovog dana Udruženje za kronovu bolest i ulcerozni kolitis Srbije organizovalo je u Beogradu humanitarnu akciju pod sloganom U njihovim cipelama, kada su ličnosti sfere javnog života nosili telefonsku aplikaciju kojom je ostvarena simulacija života pacijenta i situacije kroz koje prolazi. Od zapaljenskih bolesti creva u koje spadaju kronova bolest i ulcerozni kolitis pretežno oboleva mlađa populacija između 15 i 30 godina života, a više nije retkost da se među obolelima nalaze i deca predškolskog uzrasta. To su dve doživotne bolesti. U literaturi ćete uvek naći da je ulcerozni kolitis glavni simptom krvavi proliv. Znači, prisustvo krvi u stolici, gde uvek u prvom mahu može čovjek da pomisli da ima hemoroide, da ima tumor debelog creva, polipe na debelom crevu, ali opet treba da se pomisli na ulcerozni kolitis. Krv u stolici je simptom koji čoveka dovodi lekaru i tu negde apsolutno treba da se javi gastroenterologu i da ispita odakle zapravo potiče ta krv u stolici. Što se tiče kronove bolesti, tu negde simptom glavni jesu grčevi u trbuhu, nekad temperatura i nekad atipični simptomi koji, da kažem, razlikuju i čine negde bolest, kronovu bolest kapricioznijom u njenom ispoljavanju u odnosu na ulcerozni kolitis. Uzroci nastanka još uvek nisu poznati. Tok bolesti je nepredvidiv, ali jako je bitno na vreme ih prepoznati i adekvatno lečiti u zavisnosti od težine bolesti. Najteži slučajevi se nekad moraju rešavati hirurškom intervencijom. U tim blagim formama obično, da kažem, se leči i ulcerozni kolitis i kronova bolest, pa i kronova bolest može nekad da pacijenti zapravo sa kronovom bolešću u blagoj formi da nemaju terapiju održavanja. Da prosto se oni prate bez terapije. To je, da kažem, najlakša i najbolja forma koju jedan pacijent može da ima. U ulceroznom kolitisu ne može biti bez terapije, to su obično, da kažem, mesalazini. Imamo mogućnosti da sve pacijente koji zahtevaju da damo i biološku terapiju, to pogotovo u referentnim centrima. KBC Zvezdara je jedan od referentnih centara i tu se trenutno oko 120 pacijenata leči biološkom terapijom. Trenutno u Srbiji se biološkom terapijom leči oko 400 pacijenata. Od 2010. u Srbiji postoji Udruženje za kronovu bolest i ulcerozni kolitis. Evo recimo 14. je bio savjetovalište sa doktorom gde je bila baš onako poveća grupa ljudi koji su iznosili svoje probleme. Doktor im je dao savete i što se dijagnostike tiče i lečenja i svih ostalih problema sa kojima su se susretali. Pravimo povremeno i druženja kako bi ljudi između sebe se upoznali, eventualno ko hoće razmenio svoje iskustva. Pravimo brošure, imamo dosta brošura na temu lečenja kronove bolesti, ishrane, hiruškog lečenja i tako dalje. U Srbiji ima oko 5000 pacijenata sa dijagnozom zapaljenskih bolesti creva, ali taj broj se stalno povećava. Za sada ne postoji jedinstven registar obolelih, na čemu se intenzivno radi. Cilj lekara jeste omogućiti pacijentu normalan život, što se može postići adekvatnom terapijom i disciplinom kada je u pitanju saradnja sa gastroenterologom i odgovarajuća ishrana. Slaveći istorijske pobede, ali i ljudske, intimne trijumfe, često su više male za stranice istorije, 15. noć muzeja ove godine biće održana večeras u više od 40 gradova širom Srbije. Sve od 17 časova do 1 sat iza ponoći muzeji, galerije, brojne institucije, kulture otvorit će svoje vrata u još jednoj majskoj večeri koja miriše na kulturu, umetnost, radoznale umove i širom otvorene oči u noći. Andrej Simendić, učenik 7. razreda osnovne škole, heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, završio na 5. mestu na republičkom takmičenju recitatora u kategoriji srednjeg uzrasta. Republička smotra recitatora pesniče naroda Mog održava se ovog vikenda u Valjevu i na njoj učestvuje po 35 recitatora u mlađem, srednjem i odraslom uzrastu. Jedini ovogodišnji predstavnik Staropazovačke opštine, Andrej Simendić, u prvom kolu plasirao se među 6 finalista i nakon drugog kruga recitovanja osvojio 5. mesto među najboljim recitatorima Srbije. Ponovio je svoj prošlogodišnji uspeh. Recitovao je na slovačkom jeziku, a njegov pedagog je Lidija Gedeljovski, profesorka razredne nastave.
Do kraja maja u galeriji Kulturno-poslovnog centra biće otvorena samostalna izložba Staropazovčanke Zorice Opavski, koja se po prvi put predstavlja novopazovačkoj publici. Izložba nosi naziv Emotivni dnevnik, a u pitanju je slikarka koja zanat učila od poznatog indijskog slikara Franje Sotelija. Poslednjih 10 godina slikanje joj je osnovno zanimanje, a ujedno je predsednica Udruženja likovnih umetnika u Staroj Pazovi. Dela su rađena tehnikom ulja na platnu, a ima i akrila. Svečano otvaranje izložbe upotpunili su Zoričini dugogodišnji prijatelji Milan Pjevac i Boris Babik. Ova staropazovačka slikarka do sada je imala 4 samostalne izložbe i preko 40 kolektivnih. Final Four Evrolige počeo sinoć u Beogradskoj areni. Odigrane su polufinalne utakmice, a finalisti ove godine su turski Fenerbahče koji brani prošlogodišnju titulu prvaka Evrope i madridski Real. Finale je zakazano sutra u 20 časova, a u Beogradu trenutno boravi oko 15.000 stranih turista povodom ovog sportskog događaja. Igrač zbog organizovanja tog takmičenja samo tih turista prihodovati između 18 i 20 miliona evra. Danas je odigran turnir 3x3 Stara Pazova. Pored muških ekipa, po prvi put su nastupile i ženske ekipe. Generalni pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova. Varljivo i nestabilno vreme nije sprečilo ljubitelje dobre košarke da uživaju na 3x3 turniru u Staroj Pazovi. Košarkaši i košarkašice iz raznih krajeva Srbije su stigli kako bi međusobno odmerili snage. Učestvovale su 22 ekipe u muškoj konkurenciji i 8 u ženskoj, na 8. po redu staropazovačkom turniru koji je poslednje 3 godine u Fibinoj porodici. Ove godine imamo jako puno putovanja, puno turnira. Upravo smo se vratili iz Kine, a već u sredu idemo opet u Kinu. Tako da došli smo na ovaj turnir čisto da se pripremimo što bolje za taj put. Ono što očekujemo na svakom turniru je samo da se uigramo, da upoznamo igru još više jer je malo drugačija od ove standardne košarke i da napredujemo iz vikenda u vikend. Mi smo relativno najmlađa ekipa ovde. Skupali smo na evropskom prvenstvu na prethodne 2 godine, pa smo sad seniori, pa smo došli da se oprobamo malo sa starijima. Sa ovom ekipom smo igrali već 2 turnira, igrali smo na Adi, prvi turnir koji je organizovan u Srbiji i odigrali smo u Košarkaškom slovačkom turniru. Nažalost, na oba turnira smo ispali u četvrtfinalu. Dve prvoplasirane ekipe će nastupiti na završnom turniru Vojvodine, odakle se pobednici plasiraju na završni 3x3 turnir Srbije. Pored promocije sporta u Staropazovačkoj opštini, ovaj sportski događaj važan zbog. Naš turnir je turnir A kategorije, bio je B, ali su ga preimenovali u A, tako da nosi određen broj poena koji se rangira na Fibinoj 3x3 aplikaciji, to je list. Prva nagrada turnira je 80.000 dinara, drugo mesto 20.000 dinara u muškoj konkurenciji, dok ženska pobednička ekipa osvaja 20.000. Za sve tri prvoplasirane ekipe tu su robne nagrade Košarkaškog saveza Srbije. Generalni pokrovitelj sportske manifestacije je opština Stara Pazova. Prema prognozi za poslednji dan vikenda očekuje nas lep i sunčan dan bez padavina, jutarnja 13, maksimalna dnevna 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, prijetno.